Želimo vam dobro večer, vrijeme za naš drugi dnevnik. Na početku pogledajmo na evo tema koje su obilježile dan. U povodu godišnjice drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine predstavnici Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona i Boračkih saveza posjetili memorijalni centar u Potočarima i mezar prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića na Kovačima. Sredstvima vlade Tuzlanskog kantona bit će finansirana tri ekološka projekta u Srebreniku. Vanredna skupština rudnika Mrkog uglja Banović i po zahtjevu federalne vlade zakazana za 21. oktobar. O aktuelnoj situaciji u rudniku Mrkog uglja Banović raspravljalo i općinsko vijeće. Gradsko vijeće Tuzla usvojilo odluku o organiziranju i funkcionisanju zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. Uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona i grada Gračanica rekonstruisane prostorije javne ustanove dječjeg obdaništa Naša djeca u Gračanici. Obilježavanju Evropskog dana jezika pridružio se i Univerzitet u Tuzli. Sutra pretežno sunčano vrijeme. U toku su aktivnosti na obilježavanju godišnjice formiranja drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Tim su povodom danas na Šehidskom mezaru Kovači čelni ljudi Tuzlanskog kantona odali počast prvom predsjedniku predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Aliji Izetbegoviću. U delegaciji su bili još i ministri sa federalnog i kantonalnog nivoa. Između ostaloga posjetili su na podvige drugog korpusa, ali i važnost očuvanja integriteta Bosne i Hercegovine. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona položila je cvijeće na Šehidskom mezaru Kovači i mezaru prvog predsjednika predsjedništva Alije Izetbegovića. Delegaciju vlade pri polaganju cvijeća na mezar predsjednika Izetbegovića predvodio je premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović, a uz premijera počast su odali federalni ministar za pitanja boraca Salko Bukvarević, ministar unutrašnjih poslova Sulejman Brkić i predstavnici boračkih saveza i udruženja. Bila je ovo prilika da se podsjeti na značaj drugog korpusa koji je imao najviše brigada i držao najveću slobodnu teritoriju u Bosni i Hercegovini. Drugi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine ostaće u historiji upamćen kao jedna od rijetkih oružanih snaga koja je stasavala u najtežem trenutku historije svoje zemlje, boreći se za očuvanje njene cjelovitosti, demokratičnosti i nezavisnosti. Ujedno smo imali i najviše brigada i držali najveću slobodnu teritoriju u Bosni i Hercegovini. A nakon Kovača, predstavnice Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona te boračkih saveza i udruženja sa našega područja posjetili su i memorijalni centar u Potočarima. Odandje je poslana poruka da se nikada ne smije zaboraviti ono što su dali poginuli borci za odbranu Bosne i Hercegovine. Drugi korpus armije Bosne i Hercegovine služi na ponos braniocima. U njegovim redovima bili su i borci sa područja Podrinja, a na teritoriji pod kontrolom ovog korpusa utočište su našli prognani iz Podrinja. Delegacija Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona, zajedno sa predstavnicima organizacija koje okupljaju branioce Bosne i Hercegovine, u Potočarima je iskazala poštovanje žrtvama genocida u Srebrenici. Memorijalni centar svjedoči da genocid u Srebrenici je počinjen pred očima cijelog svijeta zato što su agresori snimali određena pogubljenja, snimali su određene scene iz pakla i time veličali svoje junaštvo. Ovdje su riječi suvišne. Ovo je dolini mučenika, bih nazvao jednostavno porodice koje su preživjele genocid i ti ljudi ovdje, njima na svaki način treba pomoći. Zadatak svih koji dolaze ovdje je da prenose tu istinu i da svaki put, kad dođu drugi put, da povedu nekoga, da bi taj se uvjerio u razmjere zločina genocida koji se desio ovdje na ovim prostorima. Istaknuto je kako je sjećanje na branioce Bosne i Hercegovine, naročito u područjima kako je Podrinje, gdje su zabilježeni najstravičniji zločini, trajna obaveza preživjelih, ali i generacija koje dolaze. Došli u Srebrenicu odati počast za sve ubijene u ovom genocidu u posljednjem ratu koji je nastao kao tvorevna jedne nerazumne politike zasnovane na mržnji, genocidu i na patnji koja je išla od naših zemalja iz okruženja, ali i koju su sprovodile određene političke strukture koje su u Bosni i Hercegovini. Mi, moram kazati, dugujemo ovom području, dugujemo kao narod, dugujemo kao institucije
i zaista ne pokušavamo da tu obavezu i taj dug izbjegnemo. Vlada Tuzlanskog kantona će u svakom slučaju u nekom narednom periodu da definiše posebne politike prema ovom području kako bi ovi ljudi, kako bi naši povratnici, kako bi naši pripadnici 28. divizije drugog korpusa zaista dobili osjećaj da nisu zaboravljeni od institucija iz područja kantona, ali nadam se i institucija svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Posjeta Potočarima dio je programa kojim se obilježava 27. godišnjica drugog korpusa armije Bosni i Hercegovine. Predstavnici kantonalne vlade, Patriotske lige i koordinacije boračkih udruženja Tuzlanskog kantona i Brčkog distrikta položili su danas cvijeće na spomen obilježjima poginulim borcima armije BiH u Rahiću i na Husinu. Poručeno je između ostaloga da su drugi korpus činili pripadnici svih naroda u Bosni i Hercegovini i da se to sjećanje mora prenijeti i na mlađe generacije. Sve događaje civilna obra, danas polažemo cvijeće ovdje na 27. godišnjicu osnivanja drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine. Trebamo dakle znati da u redovima armije Bosne i Hercegovine su bili zastupljeni svi njihovi narodi, pa naravno i hrvatski narod. Ovdje danas odajemo počast dakle poginulim braniteljima ispred Hrvatskog vijeća odbrane, dakle brigade koja je bila dio drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine. Ono što želimo istaći je da se treba u narednom periodu više pričati dakle o odbrambenom oslobodilačkom ratu 92. 95. godina, da bi naša omladina i naše naredne generacije baštinile dakle našu istoriju. Tu smo u Rahiću da odamo počast šehidima, poginulim borcima armije Republike Bosne i Hercegovine. Povod je znači 27. godišnjica drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Znači to je značajan datum jer je formiranje drugog korpusa prešlo se iz jedne faze odbrambeno-oslobodilačke borbe u drugu. Brčko je bilo važan dio toga, važan dio odbrane sjeveroistočne Bosne, znači zato smo danas tu ovdje da evo i obiđemo ovo i da se susretnemo sa predstavnicima boračkih udruženja. Značaj ovakvih događaja u okviru kulture sjećanja je vrlo značajan iz razloga što na takav način želimo sačuvati uspomenu na šehide i poginule borce i žrtvu koju su oni dali za opstanak države Bosne i Hercegovine. Koordinacija boračkih udruženja je riješena da nastavi sa ovakvim njegovanjem naše tradicije. Mi ovim načinom moramo dati do znanja da ne zaboravljamo naše šehide, naše poginule borce, porodice šehida, poginulih boraca, kako ratne vojne invalide, tako isto i svu boračku populaciju. I moramo s ovim obilaskom ovakvim, na ovaj način, evo danas je ta 27. godišnja Tuzlanskog našeg korpusa armije Bosne i Hercegovine, kroz na taj način moramo dati do znanja našim pokoljenjima, našim omladini, da mi te koji se borili za ovu domovinu Bosnu i Hercegovinu ne zaboravljamo. A svečanu akademiju u povodu 27. godišnjice drugog korpusa moći ćete pratiti sutra u našem direktnom TV prijenosu od 16 sati i 15 minuta. Preporučujemo emisiju Aktualno u kojoj smo ugostili predstavnike boračkih organizacija, kantonalnog premijera i resornog ministra. Emisija je na programu večeras od 20 sati. Sredstvima vlade Tuzlanskog kantona biće finansirana tri ekološka projekta u Srebreniku. Ministar prostornog uređenja i zaštite okolice Elvir Rožnjaković i gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović danas su ondje potpisali ugovore po programu raspodjele namjenskih sredstava ministarstva za 2019. godinu. Ukupna vrijednost projekata iznosi 184.000 maraka. Riječ je o projektu izgradnje energijski efikasne javne ulične rasvjete u naseljima mjesna zajednica Špionica Srednja te mjesnim zajednicama Hurem i Murati te dovršetku započetih radova na gradskom području Srebrenika za koje će Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona izdvojiti iznos od 104.905 konvertibilnih maraka. Također namjenskim sredstvima od ekoloških naknada biće finansirana izgradnja priključnog toplovoda za spajanje SPO autopijaca u Srebreniku na gradski sistem centralnog grijanja u vrijednosti od 28.679 konvertibilnih maraka, kao izgradnja toplovoda za distribuciju toplotne energije za potrošače u zoni 2 u Srebreniku u iznosu od 50.389 konvertibilnih maraka.
Ministar za raseljene osobe i izbjeglice Federacije Bosne i Hercegovine Edin Ramić i načelnik Lesije Sead Džafić potpisali su ugovore sa 5 porodica kojima će biti izgrađene kuće po sistemu ključ u ruke. Vrijednost projekta je oko 150.000 maraka. Novac je osiguralo Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, dok je općina Kalesija pomogla u pribavljanju potrebne dokumentacije. I živjela sam u neuslovnim uslovima, demobilisani sam borac i ovaj muž. I hvala puno svima, kogod mi je pomogao iz opštine. I ja sam kucala na sva vrata i ovaj projekt 2 godine traje i super je. Radović je početi vrlo brzo i nadam se da će već sa početkom građevinske sezone ti naši korisnici useliti se u svoje stambene objekte. Većina njih su u stanju socijalne potrebe, živjeli su u neuslovnim stambenim objektima, nisu se nekad ranije ni javljali na neke naše pozive, tako da smo u saradnji sa općinom Kalesija uspjeli riješiti nekoliko korisnika i nadam se da ćemo ovdje dalje biti u prilici da i sa općinskim načelnikom i sa općinskim službama realiziramo i neke druge projekte i pomognemo nekim korisnicima sa područja opštine Kalesija. Ovih dana trebamo da uvedemo izvođača za i ostale socijalne ugrožene, gradimo jedan stambeni objekat gdje je opet nosilac investitor Federalnog ministarstva raseljene izbjeglice i lica, gdje opet ministar Edin Ramić vodi glavnu riječ po tom pitanju. Vanredna 10. skupština rudnika Mrkog uglja Banović i po zahtjevu federalne vlade zakazana je za 21. oktobra. Dnevni red kojega je vlada predložila odobrio je i nadzorni odbor. Glavna tačka je razrješenje trenutnog nadzornog odbora i biranje vršilaca dužnosti. Saopšteno je to danas na preskonferenciji održanoj u direkciji rudnika, gdje su predstavljena posljednja dešavanja u rudniku Mrkog uglja u Banovićima. Članovi nadzornog odbora rudnika Mrkog uglja Banovići su, kako je rečeno, ispoštovali zahtjev vlade federacije kao ovlaštenog dioničara rudnika, a koji se odnosio na hitno sazivanje vanredne sjednice skupštine ovog privrednog društva. Vanredna skupština održat će se 21. oktobra u 12 sati u radničkom domu u Banovićima. Usvojen je i predloženi dnevni red na kojem je između ostalog i donošenje odluke o davanju prethodne saglasnosti za imenovanje VD članova nadzornog odbora ispred države. Kapitala. Predloženi dnevni red od strane vlade u potpunosti ispoštovan i onako kako je to vlada kao predlagač predložila, to je danas usvojio nadzorni odbor i usvojio je obavještenje, usvojio je komisiju za glasanje, pravila o postupku prijave, dakle sve ono što je bilo zakonska odredba da nadzorni odbor uradi, sve smo to uradili, obavijestili smo i poslali smo te akte obavještenja u medije i sutra će to u jednom od listova koji su na prostoru federacije izaći i od tada teku određeni drugi zakonski rokovi. Direktor rudnika Banović Munever Čergić rekao je da je za 4 godine nadzornog odbora, kojeg, kako kaže, vlada federacije želi promijeniti, u rudniku ostvarena dobit od oko 10 miliona konvertibilnih maraka. Nadzorni odbor koji je u svom ovom 4-godišnjem mandatu imao dobit 9,9 miliona maraka, imao investicija 74 miliona realizovani i 28 započeti. Vlada federacije koja je u tehničkom mandatu ne želi da mu produži na 3 mjeseca mandat, a to je učinila nadzornom odboru u elektroprivredi i svim drugim nadzornim odborima. Svoj stav o zahtjevu za sazivanje vanredne skupštine rudnika Banović i imenovanju novih članova nadzornog odbora iznio je i sindikat rudnika. Sindikat je samo na stanovištu da nijedan radnik u rudniku Banovići, nijedan uposlenik neće ostati bez posla, to je garancija, to garantuje sindikat. Znači, mi tražimo od tih koji budu izabrani u nadzorni odbor, poslije ćemo reagovati da prate sve ove projekte gdje je potrošeno 7, 8 i 10 godina, gdje su ti projekti dobili satisfakciju sa svih nivoa vlasti i sve je riješeno, dovedeno do kraja i mi ćemo da pratimo, znači dobro došli ako budu sve to sproveli onako kako treba i ovaj sindikat je stava da nikad nećemo ući u koncern
dok je koncern organizovan na ovaj način. Ovom prilikom bilo je govora i o trenutnom stanju u rudniku, ali i zastoju izgradnji termoelektrane u Banovićima. Prema riječima direktora rudnika, priča o projektu je počela 2008. godine, ali on do danas nije realiziran zbog brojnih problema. Jedan od glavnih je nemogućnost zatvaranja financijske konstrukcije zbog domaćeg konzorcija banaka. Istaknuto je i da u proteklim danima u rudniku Mrkog uglja Banovići boravi između 30 i 40 inspektora koji provjeravaju način rada ovog preduzeća. U Banovićima je danas održana vanredna sjednica općinskog vijeća. Govorilo se o aktualnim dešavanjima u rudniku Mrkog uglja Banovići, a u vezi s provedbom strateških projekata. Sjednici su prisustvovali i predstavnici rudnika koji su vijećnike upoznali sa trenutnim stanjem. Vanredna sjednica općinskog vijeća Banovići za temu je imala aktuelna dešavanja u rudnicima Mrkog uglja Banovići u vezi s realizacijom strateških projekata. Na sjednici se između ostalo govorilo o realizaciji projekta izgradnje termoelektrane Banovići, koncernu elektroprivrede Bosne i Hercegovine te zaštiti radnika i očuvanju radnih mjesta u Banovićkom rudniku. S tim u vezi doneseno je i nekoliko zaključaka. Jedan od zaključaka je da je Općinsko vijeće Banović daje punu podršku sindikalnoj organizaciji rudnika Mrkog uglja Banovići. Drugi zaključak je da Općinsko vijeće Banović traži od Vlade Federacije da u najavljeno prestrukturiranje rudnika bude aktivno učešće uključena sindikalna organizacija rudnika Mrkog uglja Banovići. Treći zaključak je Općinsko vijeće Banovići se protivi bilo kakvom najavom ulaska rudnika Mrkog uglja Banovići d.d. Banović u koncern Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Sljedeći zaključak je da Općinsko vijeće Banović daje potpunu podršku menadžmentu rudnika Mrkog uglja Banovići za nastavak realizacije projekta termoelektrane. Peti zaključak, Općinsko vijeće Banović traži od Vlade da se dostavi detaljna informacija o statusu projekta izgradnje termoelektrane Banovići za period koji je predviđen po osnovu zaključka Vlade parlamenta od 2016. godine. Također, sljedeći zaključak je Općinsko vijeće Banović traži od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine da rudnik Mrkog uglja Banovići ima isti tretman kao i ostali rudnici i preduzeća Elektroprivreda i koji su u većinskom vlasništvu Vlade Bosne i Hercegovine. I na kraju Općinsko vijeće Banovići proglašava gospodina Fadlana Odalića personom non grata općine Banovići iz razloga što svojim institucionalnim djelovanjem i istupima zaustavlja projekat izgradnje elektrane Banovići, kao i gospodina Safeta Softića proglašava personom non grata općine Banović iz razloga što svojim političkim djelovanjem zaustavlja izgradnju projekta termoelektrane Banović. Usvajanju zaključaka prethodila je dugotrajna i konstruktivna rasprava vijećnika koji su o trenutnom stanju u rudniku Banovići između ostalih upoznali i generalni direktor Munever Čergić, predsjednik nadzornog odbora Emin Haračić i predsjednik skupštine sindikalne organizacije rudnika Zijad Lačić. I u Tuzli je zasjedalo gradsko vijeće. Usvojena je odluka o zaštiti i spasavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. Vijećnici su usvojili izvještaje o radu javnih ustanova čiji je osnivač grad Tuzla. Razmatrana je i informacija o stanju u fudbalskom klubu Sloboda. Vijećnici gradskog vijeća Tuzla usvojili su izvještaje o radu javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija Tuzla i javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Tuzla. Danas na programu imamo usvajanje izvještaja javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija. U pripremi elaboratu, znači za ovu tačku vidimo da je poslovanje pozitivno i da svi pokazatelji govore u prilog tome da se radi o kvalitetnom radu u prethodnoj godini. Usvojena je informacija o realiziranju projekta harmonizacije katastarskih i zemljišno-knjižnih podataka prema projektu registracije nekretnina. Cilj je da jedan dan dobijemo jedinstvenu evidenciju na način da su podaci o nekretninama identični i u zemljišnoj knjizi i u katastarskom aparatu. To će se naravno više postići u odnosu na A list, ovaj koji sam malo prije opisala, dakle u smislu tehničkih podataka nekretnine, a manje u B listu koji u zemljišnoj knjizi predstavlja vlasništvo, a u katastarskom aparatu je zapravo samo nosilac posjeda koja je zapravo i faktička vlastna i pravna vlast na stvari. Vijećnici su usvojili i odluku o organiziranju i funkcionisanju zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća u gradu Tuzla. Više recimo nemamo rukovodlaca
gradskih službi, nego su to pomoćnici gradonačelnika. Također u prethodnim izmjenama odluke došlo je do određenih propusta koje smo mi ispravili, jer ispuštena je jedna odredba da je gradonačelnik grada po funkciji komandant štaba civilne zaštite. Mi smo tu predvidjeli mogućnost da to može biti i pomoćnik koga on za to ovlasti. Vijećnici gradskog vijeća Tuzla razmatrali su i informacije o animiranju građana u akcijama dobrovoljnog darivanja krvi, kao i o stanju u fudbalskom klubu Sloboda. U nastavku dnevnika. Uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona i grada Gračanica rekonstruisane prostorije javne ustanove dječjeg obdaništa Naša djeca u Gračanici. Obilježavanju Evropskog dana jezika pridružio se i Univerzitet u Tuzli. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Bosna i Hercegovina sve više se uklapa u trendove jednog od najbržih rastućih tržišta u svijetu, o čemu govori podatak da se godišnje u našoj zemlji ostvari 2,3 milijarde maraka prihoda od proizvodnje halal hrane. Drugi Sarajevo Halal Forum, koji je počeo danas u Sarajevu, otvara nova vrata i prilike za domaće proizvođače. O tome govore potpisani memorandumi o suradnji sa dvije BH firme. Tokom tri dana trajanja foruma bit će održani brojni poslovni susreti, panel diskusije, ali i takmičenje. U Sarajevu se od danas do 28. septembra održava drugi Sarajevo Halal sajam. Organizatori sajma su Bosna Bank International, Islamska razvojna banka uz podršku Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Agencije za certificiranje halal kvalitete Bosne i Hercegovine te Udruženja halal industrije koje djeluje pri Privrednoj komori Federacije. Ovogodišnja manifestacija održava se pod pokroviteljstvom člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefika Džaferovića. Organiziranje halal sajma ovdje u Bosni i Hercegovini u Sarajevu jako je značajno za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jako je značajno za ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina zbog svojih veza sa islamskim svijetom, zbog svog geografskog položaja i zbog svojih veza sa Evropskom unijom može da bude most u razvoju i jačanju ove industrije, čiji je potencijal u budućnosti i perspektiva jako velika. Tako da je ovo ogromna industrija, ogroman potencijal i Bosna i Hercegovina može da se pozicionira kao halal hub i za hranu. Evo danas smo vidjeli potpisivanje ugovora između AS grupe i malezijske državne Perak Halala, državne kompanije za proizvodnju piletine i jaja u Agrokomercu. To je jedan projekat koji otvara nove dimenzije. I Bosna i Hercegovina i Sarajevo Halal Fair je upravo to, želi da otvori nove dimenzije za našu ekonomiju. Imamo jako puno učesnika iz Saudijske Arabije, Malezije, iz Indonezije, iz Turske i iz drugih islamskih zemalja koji su zainteresovani za ovo tržište. Ono što je još možda važno napomenuti, da mi kao agencija smo akreditovani međunarodno priznati kao certifikacijsko tijelo i da je naš certifikat među ostalog priznat u svim tim dijelovima svijeta gdje je certifikat halal kvalitete neophodan. Tokom prvog dana Sarajevo Halal sajma upriličena je panel diskusija Jugoistočna Azija, halal izgledi i mogućnosti za region Jugoistočne Europe, te okrugli sto bosansko-hercegovačkih i malezijskih privrednika. Posjetiocima je predstavljena i knjiga Halal standard po mjeri čovjeka, autora dr. Aldina Dugonjića, rukovodioca Centra za certificiranje halal kvalitete u Zagrebu. Za drugi dan sajma planiran je veliki sastanak direktora banaka koje posluju u skladu sa islamskim principima, kao i panel diskusija o razvoju halal tržišta Bosne i Hercegovine i Saudijske Arabije. Halal industrija i halal tržište jedno su od najbrže rastućih u svijetu i Bosna i Hercegovina se pridružuje ovom trendu, pa danas imamo 101 firmu koja ukupno proizvodi 5411 halal proizvoda. Godišnji prihodi od ove vrste industrije u Bosni i Hercegovini iznose 2,4 milijarde, a šanse za veću zaradu postoje, smatraju u Državnoj agenciji za certificiranje halal kvalitete. U obnovljenim prostorijama obdaništa Naša djeca u Gračanici danas je održan dan otvorenih vrata. Za obnovu područnog objekta Luke, vlada Tuzlanskog kantona i grad Gračanica obezbijedili su oko 20.000 maraka. Uvjeti su sada bolji za prijem još jedne grupe djece, kao i upošljavanje novih radnika.
Javna ustanova Dječje obdanište Naša djeca Gračanica rekonstrukcijom objekata stvara uslove za upis novih grupa djece te znatno unaprjeđuje uslove za boravak djece. Vlada TK i grad Gračanica su obezbijedili sredstva za rekonstrukciju područnog objekta Luke. Projektom rekonstrukcije objekta vrijednosti 18.000 konvertibilnih maraka zamijenjena je vanjska i unutrašnja stolarija te renoviran sanitarni čvor. Vlada TK za podršku predškolskom obrazovanju u budžetu planira znatna sredstva i kao podrška radu ustanova i za obnavljanje objekata. Prošle godine smo imali 305.000 konvertibilnih maraka koje smo podijelili, znači, za didaktički materijal, opremu, pomagala, kao i određeni dio novca, nekih 185.000 konvertibilnih maraka je bilo planirano samo za ovakve rekonstrukcije, nadogradnje i tome slično. I grad Gračanica kao osnivač, pored redovnih sredstava, planira i sredstva za obnovu objekata. Time smo stvorili ono što je najvažnije, bolje uslove za našu djecu. Stvorili smo evo uslove za još jednu grupu, dakle, da dignemo oni koji su na čekanju djecu. Onda smo uspjeli zaposliti dvije mlade osobe koje će biti na usluzi ovoj našoj djeci. Iz Pedagoškog zavoda Tuzla ističu da su u Gračanici, zahvaljujući dječjem obdaništu i lokalnoj upravi, prije drugih stvoreni uslovi za obuhvat sve djece obaveznim predškolskim obrazovanjem. Obuhvat djece, znači, imali smo uvijek najveći, dok 2015. nismo to uspjeli da na cijelom kantonu obuhvatimo sa 100%. Na tome im se zahvaljujem, neka nastave ovako i evo neku narednom periodu sigurno razmišljaju o možda nekim proširenjima kapaciteta. Sada djeca i u obnovljenom područnom objektu obdaništa imaju odlične uslove za boravak. Svake godine 26. septembra Evropa slavi svoju višejezičnost. U proslavi Evropskog dana jezika učestvuju mnogobrojne kulturne institucije. Obilježavanju ovoga datuma pridružio se i Univerzitet u Tuzli, na čijem su Filozofskom fakultetu danas održana pozorišna predstava, debate i diskusije, te interaktivne igre o jezičkim temama. Infocentar Evropske unije u Bosni i Hercegovini je u saradnji sa Nacionalnim institutima za kulturu Unije u našoj zemlji na Filozofskom fakultetu Tuzli okupio profesore, studente i učenike srednjih škola iz Tuzle i Sarajeva. Tematizirali su važnost jezika u svakodnevnom životu i u poslovnim karijerama. Znanje i učenje drugih jezika znači prihvatanje drugih kultura, civilizacija, drugačijih metoda djelovanja. Otvaraju vam se mogućnosti da se ponašate i osjećate drugačije. Evropska unija cijeni i njeguje lingvističku raznolikost, između ostaloga i obilježavanjem Evropskog dana jezika 26. dana septembra u 47 zemalja članica Vijeća Evrope. Unutar Evropske unije imamo 23 jezika i, na primjer, u Evropskom parlamentu svi govore svoje jezike i svaki jezik je preveden. Filozofski fakultet u Tuzli, domaćin novog događaja, ima odsjeke na kojima obrazuje studente za profesore bosanskog, engleskog, njemačkog i turskog jezika i književnosti tih jezika. Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli planira i formiranje jednog centra za jezike koji bi bio dostupan, dakle, ne samo našim studentima koji žele na taj način da prošire svoje obrazovanje, nego i svim drugim bez obzira na starosnu dobu, i to smatramo nekakav svoj doprinos ciljevima koje pred sebe postavila Evropska komisija. Evropski dan jezika prvi put je obilježen 2001. godine na inicijativu Vijeća Evrope u okviru Evropske godine jezika, kako bi se očuvala bogata baština od oko 200 jezika kojima govore stanovnici Evrope. U narednom periodu Živinice će vrvjeti kulturnim dešavanjima. Ozvaničene su predstojeće aktivnosti BKC-a Živinice i tamošnjeg gradskog pozorišta. Najavljena je pozorišna revija pod nazivom Četvrtkom u pozorište i program gradske biblioteke u povodu predstojećeg oktobra, mjeseca knjige.
Promocijom knjige Hadžibe Kemala Čolpe Gradska biblioteka Ževinice započinje niz planiranih sadržaja u povodu oktobra mjeseca knjige. Sve do 29.10. čitalačka publika ima priliku biti dijelom nekoliko književnih promocija. Tako je planirano predstavljanje dijela. Vrijeme u koricama Jakuba Džafića, Udarnikova kći Vezuva Bašića, Glumac je glumac Zijeha Sokolovića, Srebrenička tragedija Mensura Pavice, Odraz u ogledalu Ahmeta i Harisa Halilbašića. Ujedno će biti prezentovana književna manifestacija Vezeni most, dok će polovicom oktobra biti upriličeno obilježavanje 50 godina umjetničkog rada Šime Ešića. Već treću godinu Bosanski kulturni centar Ževinica u saradnji sa Gradskim pozorištem organizatorom je manifestacije Četvrtkom u pozorište, koja se ove godine odvija po sloganom 45 godina teatarske čarolije. Razlog je 45 godina od osnivanja Gradskog pozorišta u Ževinicama, nastalog na materskoj osnovi nekolicine entuzijasta. Obilježavanje ovog značajnog jubileja započinje otvaranjem teatarske revije u četvrtak 3. oktobra uz noć poezije Dar ljubavi. Ono što je, mislim da je bitno spomenuti, a to je da ova teatarska revija iz godine u godinu je sve i kvantitativno i kvalitativno bolja. Prve godine smo to organizirali sa Akademijom dramskih umjetnosti, prošle godine smo proširili repertoar, a ove godine smo proširili repertoar na takav način da dva mjeseca publika u Ževinicama ima priliku svakog četvrtka da posjeti jednu od teatarskih predstava koje su nastale na scenama pozorišta što u našoj zemlji. Od 3. oktobra pa do 21. novembra, kada je gala koncertom predviđeno svečano zatvaranje, ljubitelji pozorišne umjetnosti mogu pogledati i predstave Glumac i glumac je glumac, Šta je sobar vidio, Trg ratnika, Tvornica snova i Bosanski lonac. Pored glumačkih ekipa iz Živinica, Tuzle i Sarajeva, predviđen je i solistički koncert Monike Tadić. I ove godine publika će poslije svake odgledane predstave imati priliku davati ocjene od 1 do 5, čim zbirom se dobija najbolja po ocjeni publike. Tokom cijelog trajanja teatarske revije, posjetioci mogu pogledati izložbu fotografija u povodu 45 godina Gradskog pozorišta Ževinice. Manifestaciju su nesebično pomogli grad Ževinice i vlada Tuzlanskog kantona. Ahmo Hasić, koji je preživio streljanje nakon pada Srebrenice, preminuo je u subotu 21. septembra u 82. godini. Ahmo je inače jedan od trojice Bošnjaka koji su preživjeli streljanje na farmi Branjevo kod sela Pilica nakon pada Srebrenice. U okolici Pilica ubijeno je skoro 2000 ljudi. Dženaza je klanjana danas nakon podne namaza u Srebreniku u džematu Špionica. Toliko u večerašnjem dnevniku. Slijede još sportske aktualnosti. Hvala za vašu pažnju. Srdačan pozdrav. Gošću na farmi. Ona je izvanzemaljka. Pomalo znatiželjna. Malo neprilagođena. I zato velika nevolja. Janko Strižić film Farmageddon u Sinestaru i ostalim kinima. U Belami Onyx marketima potražite sok AC 1,5 litar Sorto 1,65, čokoladne trufle 500 grama Sorto 2,50, deterđent za veš Persil 3 kg 7,45 konvertibilnih maraka. Belami Onyx, mjesto gdje je kupac kralj.
Danas je u prostorijama Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine obavljen žreb parova osmine finala Kupa naše zemlje. U bubnju se našla i dva kluba sa našeg kantona, tuzlanski premijer ligaši Sloboda i Tuzla City. Interesantno je da su za protivnike dobili mostarske ekipe od kojih su jučer doživjeli poraze u okviru 10. kola premijer lige Bosne i Hercegovine, s tim da će ovaj put zamijeniti domaćinstva. Sloboda će gostovati Zrinskom, dok će Tuzla City dočekati Velež. U još tri meča snage će odmjeriti premijer ligaši, Široki Brijeg će ugostiti Sarajevo, Željezničari domaće Mladosti iz Doboj Kaknja, a Zvijezda 09 će dočekati Borac. Preostala tri para su Olimpik Tošk, Ljubić Košk i Rudar Prijedor, Rudar Kakanj. I u osmini finala se igra jedna utakmica, a na programu je naredne srijede 2. oktobra. U okviru obilježavanja 27. godišnjice od formiranja 2. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine danas je u prostorijama Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona organizovan šahovski turnir. Takmičenje je prigodnim riječima i povlačenjem prvog poteza otvorio ministar za kulturu, sport i mlade u vladi Tuzlanskog kantona Srđan Mičanović. Evo imamo priliku na području Tuzlanskog kantona građanima da pokažemo da evo od ponedjeljka traju aktivnost na obilježavanje 27. godišnjice Armije Republike Bosne, odnosno 2. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji nam je omogućio da imamo budućnost onakvu kakvu želimo, jer je taj drugi korpus ličio na svoj narod, dakle to je korpus koji je odbranio ovo područje, odbranio Bosnu i Hercegovinu, omogućio nama, građanima Tuzlanskog kantona, da kreiramo budućnost pred svojih ciljeva. Zato mu trebamo biti duboko zahvalni i trebamo, dakle, ovaj njihov rođendan da proslavimo na što kvalitetniji način i da, naravno, upoznamo i mlađe generacije, jer ona generacija koja ne zna svoju prošlost može se bojati za svoju budućnost, da se ne ponovila neke stvari koje se dešavale u prethodnom periodu. Ova je jedna od aktivnosti koju smo planirali, a to je, dakle, današnji šahovski turnir u režiji Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona, gdje ćemo pokušati, dakle, da s ovom jednom aktivnošću, dakle, obogatimo, dakle, manifestaciju koja će se u ovoj sedmici izvršiti na području Tuzlanskog kantona i, dakle, bit će kruna sa centralnom manifestacijom. Na turniru je nastupilo 20 šahista iz reda boračke populacije sa područja Tuzlanskog kantona, Brčkog distrikta i Republike Srpske. Igralo se 7 kola po švicarskom sistemu sa tempom igre od 10 minuta po igraču. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Zovem se Inela Imamović, učenica sam generacije Srednje ekonomsko-trgovinske škole u Tuzli. Za nastavak svog obrazovanja izabrala sam visoku školu za financije i računovodstvo FINRA. Upis na FINRA traje do 30.9. Pozivam sve zainteresirane da se upišu na FINRA te kao ja napravi pravi izbor za svoju budućnost. Ovdje gradim temelje profesionalne osposobljenosti za liderske pozicije. Evropski univerzitet Brčko distrikt. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Od sredine dana prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura zraka od 9 do 15. Na jugu zemlje od 14 do 19 stepeni, a najviša dnevna od 15 do 21. Na jugu od 20 do 25 stepeni. Sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama Bosne je moguća magla ili niska naoblaka. Jutarnja temperatura zraka od 7 do 13, na jugu do 16 stepeni, a dnevna od 20 do 27 stepeni.
Velika akcija u Grgapromu. Komode od 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grgaprom Živinice. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike postepeno će se popravljati sa odmicanjem dana. Tokom prijepodneva uz tmurno i kišovito vrijeme moguće su nešto izraženije tegobe, pretežno u vidu lošijeg raspoloženja, glavobolje i dekoncentracije. Nakon prolaska pogoršanja opšta slika će biti ljepša u cijeloj zemlji, izraženije sa dolaskom noći. Saobraćaj se odvija po vlažnom, odnosno mokrom kolovozu. Povećana je opasnost od odrona na dionicama koje vode kroz useke, pa apelujemo na vozače da na svim putnim pravcima voze maksimalno oprezno. Na magistralnom putu M17 Zenica Nemila, zbog sanacionih radova u tunelu Vranduk 2, tokom dana se saobraća na izmjerično jednom traku, a zbog povremeno pojačanog prometa vozila, moguće je formiranje dužih kolona u oba smjera. Sporije zbog radova saobraća se i na dionicama magistralnih puteva Olovo-Kladanj-Stupari, Srebrenik-Orašje, Donji Vakuf-Travnik, Semizovac-Vogošća i jezero Jajce. Na graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.